U nedelju iznad većeg dela Balkanskog poluostrva i našeg područja oblačno vreme, mestimično sa padavinama, u Srbiji temperatura niža za nekoliko stepeni u većini mesta. Naredne sedmice, uglavnom suvo, u nižim predelima magla, a u višim predelima sunčani intervali. U našoj zemlji u nedelju oblačno, ponegde sa slabom kišom ili rosuljom, u planinskim predelima provejavanje slabog snega. Vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura od 1 do 5 stepeni, najviša od 5 do 8 stepeni. U toku noći u Vojvodini delimično razvedravanje.